Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Islam je istina i Allah je jedini Bog. I drugog stvoritelja osim njega nema. Gospodar nebesa i zemlje. Onaj koji sve čuje, vidi, zna i koji poznaje i naše misli. Naš život ovisi od njega, a on, Allah, ne ovisi ni od koga. On je jedini, neovisan, hvali i dostojan. Gospodar tvoj i moj, koji nam je dao naše izglede tijela, unutrašnje organe i odredio njihove funkcije, kao i svim drugim stvorenjima. Nijedan list ne opadne sa grane, a da Allah za njega ne zna. Allah te je stvorio i pored ostalih sposobnosti, dao ti je sposobnost prepoznavanja dobra i zla i dao ti slobodnu volju. Ovom slobodnom voljom čovjek bira svoj put u životu tako što donosi odluke i po njima radi. Odluka može biti kod Allaha dozvoljena ili nedozvoljena. Sve odluke koje ne krše Allahova uzvišena pravila i naredbe su dozvoljene, dok ono što je suprotno tome spada u zabranjeno. Allah nam je odredio pravila ponašanja i življenja jer nas On poznaje bolje nego mi sami sebe. Ta On nas je stvorio, bez njegovog stvaranja ne bi nikad ni postojali. On, Allah, poznaje svaki atom našeg organizma. Allah nam je naredio da slijedimo određene stvari, a isto tako nam je naredio da ostavimo određene stvari. Nepokornost prema Allahu vodi ka njegovoj srdžbi, a pokornost ka njegovoj ljubavi i zaštiti. Onaj koga Allah ostavi bez zaštite, nikoga na svijetu ne može zaštititi, a onaj koga Allah uzme u zaštitu, niko na svijetu mu ne može nauditi. Allah nam u Kur'anu kaže da je jedini razlog zbog čega nas je stvorio je da mu budemo pokorni, to jest da bi ga obožavali i slijedili njegove naredbe, a klonili se njegovih zabrana. Dakle, to je smisao tvog života, da robuješ Allahu i ukoliko si od onih koji ne robuju, onda tvoj život ne ispunjava svoj smisao. Dakle, živiš besmislenim životom. Nijedan čovjek nema pravo da svojoj ženi zabrani nošenje mahrame ukoliko to ona želi, jer je to njoj i svim ženama Allah naredio. Bez obzira iz kojeg razloga ta zabrana od strane muža došla, ona ne može da bude veća i vrijednija od Allahove naredbe da se žena mora pokriti. Kao što je navedeno da ljudi imaju slobodnu volju i donosi odluke hoće li biti pokorni ili nepokorni, dakle, pokornost vodi u vječni dženet, a nepokornost u vječni džehennem. Allahova prijetnja, to jest kazna i nagrada su istinite i nikoga neće mimoići ni siromašni ni bogati. Odluči da li ćeš tražiti i truditi se da zaslužiš Allahovu zaštitu ili ćeš pasti u nemar i odbaciti Allahove naredbe i krenuti putem koji su odabrali oni koji sebi ne žele dobro. Smrt je preseljenje iz ovog svjetovnog života na ahiretski. Naše duše nikad ne umiru. Dakle, tvoj život i tvoja budućnost se nakon tvoje smrti nastavljaju. Kakvu budućnost želiš nakon smrti? Uživanje ili patnju? Raj ili pakao? Tri su vrste ljudi po pitanju prihvatanja istine i življenja po islamu. Prva, oni koji kategorički odbacuju bilo kakvo vjerovanje u Boga i koji sebe nazivaju ateistima i koji na sve argumente ostaju hladni
i ne želi da imaju išta sa vjerom. 2. Oni koji uvide istinu i prihvate je i nastoje da što više slijede pravila islama i da budu pokorni Allahu kako bi se spasili nakon smrti, dakle to su vjernici muslimani. 3. Grupa su oni koji uvide istinu, ali ipak zbog straha za gubljenjem karijere, prijatelja, rodbine ili pak od straha da će izgubiti neka druga ovo dunjalučka dobra, odbijaju da slijede Allahove naredbe i prodaju svoju budućnost i bacaju se u propast zbog nekog ili nečeg. 4. Izreka ženi da se ne pokrije iz bojazni da neće dobiti posao, nije izreka muškarcu ani ženi da ne klanjaju na radnom mjestu jer oni to ne voli. Nije izreka reći ja sam mlad, kad ostarim ja ću onda klanjati. Niko od nas ne zna kada će mu smrt pokucati na vrata. Allah opskrbljuje sve ljude i daje im rizik i ljudima i životinjama. Allah čeka na tvoje pokajanje i daje ti vremena, ali upitaj se koliko još vremena imaš. Da li je tvoj posljednji dan u životu danas, sutra ili za 5 ili za 50 godina? Zaista je najveći gubitnik onaj ko odbije pokornost Allahu zbog svojih prohtjeva i koji svoje prohtjeve stavi nad naredbama Allaha. Takav će na sudnjem danu kajati, ali će tada kasno biti. Ne odgađaj sa pokajanjem kako bi udovoljio drugim ljudima, jer će ti isti ljudi zajedno sa tobom u strahu stojati na sudnjem danu i kajati se zbog svoga nemara prema Allahu. Oni tebi, ani ti njima nećeš moći pomoći. Zato spasi prije svega sebe. Kakvu god odluku da doneseš po pitanju slijeđenja Allahovih propisa, pozitivnu ili negativnu, one imaju i imat će svoje posljedice na tvoj život i tvoju budućnost. Klanjaš li 5 dnevnih namaza ili samo kada je džuma i bajram? Jesi li znao da je namaz zadnja karika između tebe i tvoga gospodara? Ko ostavi namaz, prekinuo je svaku vezu sa Allahom sve dok se ne pokaje i vrati Allahu pokoran. Jesi li znao da će prva stvar za koju ćeš biti pita na sudnjem danu biti namaz? Pa ako namaz bude ispravan, bit će ispravna i ostala djela. A ako ne bude ispravan namaz ili ga ne budeš obavljao 5 puta dnevno, neće ti vrijediti ni ostala djela. Da si sam na dunjaluku hranio čita svoj život sve siromahe svijeta, Allah ti to ne bi priznao na sudnjem danu ako dođeš pred njega bez namaza. Allah Đelešanu u Kur'anu kaže: O ljudi, čuvajte sebe i porodice svoje vatre džehennemske, čije će gorivo ljudi i kamenje biti. Molim Allaha Đelešanu da nas uputi na pravi put, da nam podari svaki hajr i dobro. Esselamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.